Prvo, znači kako da čovjek izliječi taj svoj pad imana? Prvo, da čovjek spozna da se zamorio. Dijagnoza. Znači, najpreće je da čovjek spozna da sam počeo da se zamaram, da sam počeo da slabim u imanu, da više nije iman moj kao što je nekad bio. Jer ovo malo prije što sam spomenuo, da čovjek pomisli kako je dobar, pa onda on nema, neće se on popravljati. Kako će se dobar, odličan popravljati? On ostaje na svome. A ne zna da je u problemu. Znači, kada čovjek primijeti nešto od ovoga što je spomenuto i još mnogo toga što nije spomenuto, a upućuje na slabost imana, na slabost padanja čovjekovog imana, kada to primijeti, prvo treba da spozna. Ako je spozna, znači to je jedan veliki lijek. I prvi korak. Znači, više ne ibadeti kako je prije ibadetio. Znači, prije dolazio redovno 2-3 puta sedmično na predavanja, sad ne dolazi nikako, znači dođe jednom u sedmici. Nije više kao što je bilo, znači nešto nije u redu. Idem da popravim, da se vratim na ono. Ako sam 3 puta, idem opet 3 puta sedmično. Ili da pojačam i slično tome. Klanjao prije pritvrđene sunnete, sad više ne klanjam, samo farzove. Znači, lijek je da si spoznao da se to dešava. Idem se vratiti na staro. Drugi lijek, kako da čovjek liječi da klije tu slabost imana, vođenje računa o obnavljanju imana. Iman se obnavlja na dva načina. Zna li neko slučaj? Dva su načina kako da čovjek obnovi svoj iman, kako da se vrati na pravi put. Prvo je putem ibadeta. Da čovjek robuje Allahu Đelešanuhu na različite načine. Putem namaza, putem posta, putem davanja zekijata, ukoliko čovjek je za to davanja sadake, učenje Kur'ana, zikra, da čovjek kaže stotinu puta subhanallahi wa bihamdi, la hawla wa la quwwata illa billah. Još ako znaš šta si izgovorio, to je velika blagodat. Ako ne znaš, poduči se pa da uživaš u ljepotama zikra. Znači, putem ibadeta. I drugo, kako se povećava čovjekov iman. Molim? I to je ibadet. A drugo je traženje znanja. Evo ovako ovim sjelima. Kad čovjek čuje nešto ili eventualno pročita negdje iz knjige, čovjeku se pojača iman. Zar niste nikada slušali predavanje, zar niste nikada slušali negdje nekakav vaz, pročitali nekakav članak u islamskom časopisu, novinama, na Facebooku i slično tome. I čovjeku, ako zaista bude ono za srca nešto, čovjeku se povećava iman. Kaže, ja rabbi neću više. Pojačava se čovjeku iman, povećava. Bujru. Da, samo traži znanje spada ibadet. Da, najveći oblik, dobrovoljni oblik ibadeta je traženje znanja. Znači, nije obaveza osim ono da čovjek spozna ono što je osnova islama. Ono s čime čovjek da bude musliman. A sve mimo toga, bolje je čovjeku doći na predavanje nego stotinu rekijata ostati kod kuće klanjati. Nego stotinu stranica proučiti, nego stotinu nekakvih raznih zikrova proučiti. Zašto? Zato što ovako spozna i onda sebe oplemeni, sebe spozna, ojača sebe, ojača se kako i spozna kako da se bori protiv svojih neprijatelja, među kojima je duša koja navraća na zlo, koje je šeitan, koje su loše društvo, koje te navraća na zlo, ti ne primijetiš, ne vidiš. Dobro. Treće, svijest da nas Allah Đelešanuhu vidi. Znači, kada čovjek bude svjestan da te Allah Đelešanuhu vidi, znači, to je jedan od ili najveći stepen čovjekovog imana. To je ihsan. Da robuješ Allah Đelešanuhu kao da ga vidiš. I to mi ovako možemo ovako pričati, govoriti, pisati o tome, ali to je jako veliki stepen imana. Molim Allah Đelešanuhu da nas počasti time. Četvrto, kako da čovjek izliječi svoj iman? Da uči zikr. Allah Đelešanuhu naređuje nam i u tome čovjek ne može da pretjera. Ja i ehledina amenu, uzkurullaha zikren kethira. O, vi koji vjerujete, mnogo činite zikr. Zato neki učenjaci kažu da čovjek ne može pretjerati uopće u zikru. Znači, kažem sad subhanallah bihamdi 1000 puta ako hoću. Sam za sebe, ne nešto da je propisano, nego sam za sebe. Govori koliko hoćeš, ne smijeta, kao neograničeni vid zikra. I zikr posebno, kako kaže Ibnul Kajim i ostali učenjaci, posebno djeluje na čovjekovo srce. Kao ništa drugo, zikr. Znači, zato što se sa zikrom, kad čovjek kaže subhanallah, pogotovo ako znaš šta znači, još ako znaš mudrost nekih riječi, šta znači subhanallah, ima to, govorio sam o tome na YouTube, pa ako ko hoće da presluša, detaljno o nekim zikrovima. Ako čovjek to spozna i onda kad kažeš jednom subhanallah i znaš šta si kazao, znaš mudrost toga, čovjeku ojača čovjekovo srce. A da on to ponekad i ne primjećuje.
Samo osjetiš nekada poslije kako si bolji u imanu, kako ti je iman narastao, kako si spoznao i tako dalje. Također, sljedeće, iskrenost i bogobojaznost. Iskrenost je da čovjek učini djelo samo radi Allaha dželešanu i ni radi koga drugog. Da ne tražiš, kako kažu neki učenjaci, da ne tražiš svjedoka za svoje djelo. Ne zanima me šta će neko kazati, idem da uradim dobro djelo. Po pitanju dobrih djela, ukoliko čovjek učini neku naredbu, kao na primjer namaz u džematu, ne može čovjek da kaže, joj neću tamo da se pretvaram, da me neko vidi. Ne, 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 to je naredba, to je farz, pa moraš otići u džamiju, muškarac, ako si u stanju ili tako. Ali ako je neka nafila u pitanju, ako je nekakav post u pitanju, nemoj da neko vidi da si postio, nemoj da kaže neko, evo me, evo, ja u džami, slike na Facebooku, jel tako, evo me, ja u džami, to je to, evo, Kur'an otvoren, kafa, šoljica kafe, Kur'an, knjiga, što to? Ti to uči zbog sebe, nemoj, šta ja imam od toga? Džaba sebi kvariš nagradu, možda ćeš nagradu pokvariti skroz, možda ćeš dio, ama što ti to treba, džaba se patiš. Znači, šta je svrha? Svrha je da učiniš dobro djelo, da ga čuvaš, da ga gajiš, da ga niko ne oskrnavi na bilo koji način i da uđeš s tobom u kabor, da dobiješ na sudnjem danu nagradu, da bude na vagi dobrih djela. To je svrha dobrog djela u osnovi. A nije svrha da ti pokažeš nekome kako se radi. Ako ima potreba, to su drugi propisi, da ne duljimo o tome. Bogobojaznost povećava čovjekov iman. Šta je bogobojaznost? Ko zna šta je bogobojaznost? Bojrum, ko zna? Bojrum. Stavi čovjek ispred sebe prepreku od Allahove kazne. Super, to je jedna od definicija bogobojaznosti, ispravno. Kratko rečeno, kako kaže Ibnu Kathir, rahmetullah alejhi, bogobojaznost je da se čini naredbe, a da se kloni čovjek zabrana. Pa kad god vidiš neku naredbu od Allaha dželešanu ili od poslanika sallallahu alejhi ve selleme i učiniš tu naredbu, a s druge strane vidiš neku zabranu, haram je ovo, zabranjeno ono, pardon, pa čovjek ne učini, na ta dva načina čovjek biva bogobojazan. Nikakav problem tu ništa. Postanješ čovjek evlija. Evlija postane. Kako? Evo, na ovaj način. Ništa drugo. Ništa, to ne treba puno filozofirati. I peto, redovno traženje znanja, pa čak i ako bi čovjeku bilo mrsko. Neka ti dođe, ne bi otišao na predavanje, ne bi otvorio knjigu, ne bi Kur'an otvorio da naučim nešto na pamet iz Allahove knjige, da dođem negdje na halku Kur'ana, ma joj, mrskovi. Ne, ne, ne. Pojačava čovjekov iman onda kada čovjek dolazi na predavanja, pa čak i u tom nekom momentu kada bi čovjeku bilo malo mrsko, dosadno, nebi i tako dalje. Molim Allah Đelešanu da nas uputi na ono što je najbolje i najkorisnije, da slijedimo od toga ono što možemo, koliko smo mogućnosti, da dostavimo drugima. Da vas Allah Đelešanu nagradi.